Dobro jutro, pratite vijesti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva danas obilježava Vidovdan, praznik posvećen svetom velikomučeniku knezu Lazaru i svim srpskim mučenicima koji su poginuli u boju na Kosovu 1389. godine. Na liturgijama u svim pravoslavnim hramovima pominje se stradanje koje je ostavilo vječnu poruku u istoriji, etici i tradiciji srpskog naroda. Centralna manifestacija obilježavanja Vidovdana na Kosovu i Metohiju biće ove godine održana na Gazimestanu u blizini spomenika srpskim junacima iz Kosovske bitke. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik posthumno je odlikovao 250 boraca Vojske Republike Srpske medaljom Zasluga za narod, za zasluge stečene u borbi protiv neprijatelja i oslobođenje Republike Srpske. Dodik je borce posthumno odlikovao povodom Vidovdana krsne slave Vojske Republike Srpske na inicijativu Boračke organizacije Republike Srpske, saopšteno je iz kabineta predsjednika. Stradali major srpske avijacije Omer Mehić, koji je poginuo prilikom pada vojnog helikoptera, a prilikom intervencije spašavanja zdravstveno ugrožene bebe, dobio je mural u Novosadskoj ulici Parijske komune. Mural su izradili umjetnici iz grupe NPC, a uz podršku osoblje Batajničkog aerodroma. Posjećamo, Mehić je posthumno odlikovan od strane predsjednika Srbije Tomislava Nikolića u maju prošle godine, a pad helikoptera u kojem je poginulo 6 osoba kao i beba stara 5 dana izazvao je brojne kontroverze. Slučaj nikada do kraja nije istražen. Izvinivši se za obaranje ruskog aviona, Turska je načinila prvi korak. Dalja normalizacija odnosa rješavaće se na sastanku u kojem će prisustovati i ministar spoljnih poslova Turske Mevlut Čavušoglu, rekao je član Komiteta za međunarodnu saradnju Savjeta Federacije Rusije Igor Morozov, ocjenivši da je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan na taj način učinio jedini pravilni strateški potez u njegovoj cjelokupnoj političkoj karijeri. Uslovi za dalju normalizaciju odnosa Rusije i Turske će se rješavati paketnim sporazumom i to najvjerovatnije na narednom zasjedanju Savjeta ministara spoljnih poslova u okviru Organizacije za crnomorsku ekonomsku saradnju 1. jula. Italijanski glumac i reditelj Bud Spencer preminuo je 86. godini života u Rimu, prenose mediji. Bud Spencer, rođen 1929. godine u Napolju kao Carlo Pedersoli, a poznat je po ulogama u špageti westernima i komedijama. Sport. Novak Đoković prošao je drugo kolo Wimbledona savladavši u tri seta Britanca Jamesa Warda 6-0, 7-6, 6-4. Janko Tipsarević je posle 3,5 sata poražen od Francuza Žila Simona 6-4, 4-6, 5-7, 3-6. Jelena Janković bila je bolja od Stefani Fogeli iz Švajcarske 6-2, 6-2. Ana Ivanović izgubila je na startu od kvalifikantkinje Ekaterine Aleksandrove 6-2, 7-5. Jedan od razloga poraza bila je povreda desne šake. Drugog dana Wimbledona nastupit će Viktor Troicki, Dušan Lajović i Aleksandra Krunić. Fudbalska reprezentacija Islanda eliminisala je favorizovanu selekciju Engleske u osmini finala Europskog prvenstva u Francuskoj. Islanđani su nošeni fantastičnim navijačima protiv Gordog Albiona slavili 2-1 i plasirali su četvrtfinale takmičenja prvi put u istoriji. Naredni rival je Francuska. U međuvremenu selektor Engleske podnio je ostavku. Italija je plasman dalje obezbijedila pobjedom nad braniocima trofeja Špancima 2-0. U četvrtfinalu će igrati protiv Njemačke. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda Crne Gore, danas će prevladavati promjenjivo oblačno vrijeme, tokom dana duži sunčani intervali. Vjetar slab do umjeren, krajem dana i tokom noći ponegdje pojačan, sjeverni, sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 17 do 32 stepena. Toliko u vijestima Srpske radiotelevizije. Prijetan dan.